Zajedno sa našim lokalnim turističkim organizacijama predstavljamo turističku privredu Republike Srpske, takođe kulturu, takođe umjetnost i takođe turizam. Ovdje u Novom Sadu danas sama lokalne turističke organizacije iz Vornika, iz Banja Luke, iz Bijeljine, iz Višegrada i takođe su u Beogradu bile kolege iz Trebinja, iz Banje također naše negdje oko 20 turističkih lokalnih turističkih organizacija su predstavili se od 8. do 14. septembra u Srbiji za dane srpske u Srbiji. Također turistička organizacija Republike Srpske u saradnji sa privrednim subjektima turističke Republike Srpske u svim ovim turističkim gradovima, u 10 turističkih gradova predstavlja turističku privredu, kulturu i turističke potencijale Republike Srpske. Zajedno u organizaciji sa našim predstavništvom iz Srbije, koji nam svaki godini organizuje našu promociju širom Srbije. Mi također želimo da napomenemo, da kažemo da vlada i Republike Srbije i vlada Republike Srpske kao Republika Srpska i Srbije čini mnogo za naš narod, kako na očuvanju tradicije pisma, također na izradi mnogobrojnih projekata. Mi znamo da je Srbija u Republici Srpskoj uložila mnogo sredstava i nema opštine u kojoj nije neki projekat urađen koji je značajan za naše stanovništvo. Mislim da saradnja nikad nije bila bolja, ali treba još da bude bolja i da mi to nasledimo i da promovišemo Republiku Srpsku u Srbiji. Mi znamo također iz turizma da veliki broj turista iz Republike Srbije dolazi u Republiku Srpsku, čak mislim negdje oko 50%, što nam daje za pravo da nam je ova organizacija i ova manifestacija jedna od vrlo bitnih naših radova u turističkoj organizaciji i promociji same Republike Srpske u Srbiji.